Sve je spremno za održavanje lokalnih izbora u našoj zemlji. Centralna izborna komisija saopštila je kako nema smetnji da se sva biračka mjesta otvore na vrijeme u nedjelju u 7 sati ujutro. Oko 70.000 posmatrača i smatramo da taj broj od 70.000 posmatrača, i evo sad ima ovdje javno inima, I njima upućujem poruku, a upuću zvanuću ovdje sada i međunarodnim, ujutru budite prisutni od 7 sati do 19, odnosno i poslije 19. I sve vaše aktivnosti, odnosno sva vaša zapažanja za koja vidite na biračkom mjestu, zahtijevajte da budu upisana u zapisniku radu biračkog odbora. Šantić je pojasnio i kako se birač treba ponašati u situacijama kada se njegovo ime i prezime ne nalazi na izvodu iz centralnog biračkog spiska. Ako se njihovo ime ne nađe na izvodu iz centralnog biračkog spiska, treba da odu u najbliže biračko mjesto za izdavanje takozvanih nepotvrđenih glasačkih listića, gdje će im predsjednik tog biračkog odbora omogućiti da glasaju na takozvanim nepotvrđenim glasačkim listićima. Znači, govorim o biračima koji smatraju, jednostavno, kada dođu tu stanu žive i to je njihovo redovno biračko mjesto, a proverom u izvodu iz centralnog biračkog spiska utvrđeno da njihovog imena nema. Predizborna kampanja prema ocjeni Centralne izborne komisije protekla je relativno mirno. Iako je koalicija pod lupom juče objavila da je ovo bila najprljavija kampanja u poslednje vrijeme, iz cika tvrde da takvi stavovi ne imaju osnova. Moramo priznati ovdje da ima određeni navoda koji su paušalni, neutemeljeni, nemamo činjenica za te tvrdnje, nemamo čak ni dokaza. To sam čak ovih dana mnogo medijima objašnjavao i sad ponovo koristim priliku. Svi oni koji smatraju da se određene nepravilnosti dešavaju, a ima elemenata kaznene odgovornosti, dužni su, isto kao i centralna izborna komisija, da je dostave nadležnim organima na postupanje. Ja ću vas još jedan podsjetiti da smo prije desetak dana centralna izborna komisija gdje svugdje je svugdje imalo indicija da se radi o, o elementima krivične odgovornosti, našto znači za ove elemente za glasanje putem pošte za eventualnu trgovinu biračkim odborima uputili nadležnim tužilaštvom. Pravo glasa na izborima ima 3 miliona 263.906 BH građana. U Trci je više od 450 političkih subjekata sa preko 30.000 kandidata. Opštinske izbore trebalo bi nadgledati oko 70.000 domaćih i međunarodnih posmatrača.